Radovi na rekonstrukciji ulice Trg srpskih boraca od raskrsnice sa ulicom Svetog Save do raskrsnice sa ulicom Alekse Malića i ulicom Stevana Nemanje u dužini od 165 metara jutro su počeli punom parom. Obzirom da se ova ulica nalazi u samom centru grada i da je izuzetno prometna, dobija novi i ljepši izgled na radost svih građana. Izvođenje radova u potpunosti je finansirano iz budžeta opštine Prnjavor, koja je inicijator ovog projekta. Ovdje neće doći samo do rekonstrukcije asfaltne površine, nego će doći do rekonstrukcije kompletnih instalacija, znači i vodovodne, i elektro, i kanalizacione mreže, i stanovnici dobro znaju kakve su mi ovdje probleme imali ako bilo kakve padavine budu, posebno u zimskom periodu, i ono što smatramo jeste da će ti problemi ovdje biti riješeni, a s druge strane i da će sam grad dobiti jedan drugi izgled. Ovdje se podrazumijeva i rekonstrukcija samih trotoara, iako to sve na kraju godine bude ukombinovano sa promijenjenom LED rasvjetom ovdje na samom trgu, mislim da će grad dobiti jedan sasvim novi izgled. Rekonstrukcija ove ulice je još jedan u nizu dobrih projekata koji su od početka ove godine rađeni po pitanju praktičnog rješavanja infrastrukturnih problema lokalne zajednice i stvaranja ljepšeg životnog ambijenta u gradu. Načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš kaže da je dobar dio već realizovanih projekata ostvaren uz pomoć i podršku Vlade Republike Srpske i javnog preduzeća Putevi Republike Srpske. Mislim da nijedne godine, u posljednjih 10 godina nije bilo više investicija u samom gradu nego što smo uspjeli obezbijeti ove godine, i zaista zahvalnost prije svega Vladi Republike Srpske na određenim sredstvima, ali i javnom preduzeću Putevi Republike Srpske. Tomaš je napomenuo da je do sada već urađena nova LED rasvjeta na trgu i u glavnoj ulici, zatim rekonstruisane ulice Save Kovačevića i Vlade Vinčića, te da je u toku izgradnja novih pješačkih staza na dvije lokacije u gradu. Ono što nam predstoji do kraja ove godine je svakako sanacija ulice Duška Trifunovića i izgradnja kružnog toka na ulazu u grad, istakao je Tomaš.